Pozdrav iz operativnog centra Automoto Savez. Slični uslovi vožnje onim jučerašnjim sa promenjivim stanjem kolovoza i mogućim padavinama zahtevaće i danas oprezniju vožnju, prilagođenju stanju i uslovima na putu. Obilne padavine koje su u jučerašnjem danu zahvatile zapadne dijelove Srbije uticale su da se na pojedinim regionima saobraćaj odvija otežano, kao što je slučaj na području Loznice i Krupnja, gdje je prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije zbog izlivanja vode mesto Kostajnik saobraćaj obustavljen. Slično i na deonici Čestobrodica Pranjani u mesto Dobrinje, gdje se saobraćaj odvija usporeno. Ekipe su na terenu, pa se zahvaljujući brzim intervencijama putara očekuje i normalizacija saobraćaja. Danas od 9 do 11, kao i od 13 do 15 časova, zbog radova na sanaciji odrona, saobraćaj se obustavlja na deonici Brodarevo-Žuti Kuk. Za vrijeme izvođenja radova, alternativni putni pravac je deonica Kolovrat-Jabuka. I danas zbog radova na asfaltiranju, saobraćaj je obustavljen od 10 do 17 časova na deonici Ribariće-Mehov-Krš, a alternativni putni pravac je Novi Pazar-Pazarište-Tutin-Mehov-Krš. Na mostu preko reke Save kod Ostružnice, petlja Orlovača, tunel Straževica u oba smera od danas pa do 3. juna od 11 do 15 časova izvodit će se radovi na montaži smerokaz. Za saobraćaj se zatvara zaustavna traka. Dok se na obilaznici oko Beograda na deonici petlja Surčin u oba smera u periodu od 8 do 11 časova izvode radovi na montaži saobraćajne signalizacije. U zoni radova za saobraćaj se zatvara zaustavna traka. Obustava na deonici Odžaci-Ratkovo i dalje je u toku. Radovi će trajati do 7. juna, pa do tada možete koristiti alternativni pravac Odžaci-Bač i Bač-Ratkovo. Prema posljednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, dok i dalje vozače teretnih vozila očekuju višesatna zadržavanja na izlazu iz Srbije ka Mađarskoj i ka Hrvatskoj, a što je i posljedica organizacije rada susednog graničnog organa. Obilne padavine često mogu biti uzrok i iznenadnih kvarova na vozilu. Zato ukoliko vam zatreba pomoć na putu, telefon našeg operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.